Assalamu alaikum i dobroveče. U vijestima gledajte. Vodokom tvrdi da je voda ispravna. Povećan interes za upis djece u vrtiće. 9 heroja odbrambeno-oslobodilačkog rata. Subvencije javnim preduzećima za uplatu doprinosa za PIO MIO. Prošle sedmice u Dom zdravlja Kakanj javio se veći broj pacijenata zbog povraćanja i enterokolitisa. Zabilježeni su i slučajevi izostanka djeci u vrtiću i određenim školama, a dio javnosti posumnjao je u ispravnost vode. Međutim, iz javnog preduzeća Vodokom tvrde voda je ispravna. Vodu u Kakanjskom gradskom vodovodu javno preduzeće Vodokom kontroliše svaki dan, a Institut za sigurnost hrane Zenica jednom u 15 dana. Analize pokazuju da je voda ispravna, tvrdi direktor Vodokoma. Rezultati analiza govore da voda iz gradskog vodovoda nije kontaminirana niti bakterijama, niti ima određeno povećanje hemijskih sastojaka u vodi koji nisu dozvoljeni. Dakle, konstatujem da od inspekcijskih ili nadležnih službi nije konstatovano da je voda mikrobiološki kontaminirana ili fizičko-hemijski, tako da ovu vodu koju mi svakodnevno hlorišemo, koju mi svakodnevno prerađujemo, dakle, po određenim postupcima na vodozahvatu Bukovica, jeste za piće i da je ispravna i da se može koristiti. Namjera ovih priča oko toga da voda nije ispravna, vjerovatno, je utemeljena u nekim dijeloma gdje dolazi do miješanja seoske i gradske vode, zatim održavanje seoskih vodovoda je prepušteno nestručnim osobama i mi ne znamo kako je stanje sa seoskim vodovodima do ono iz biltena što smo pročitali da od 15 analiza 13 nije u redu kada su u pitanju seoski vodovodi, a kada je u pitanju gradski vodovod stanje ste vidjeli na web stranici Vodokoma. I ovo preduzeće poduzelo sve mjere kada je u pitanju dodatno hlorisanje na gradskom centralnom bazenu u Dragićima, tako da u vodi imate prisustvo hlora, a to garantuje da nema mikrobioloških organizama nikakvih u vodi. U vrtić Mladost jutros nije došlo 32 djece. Direktorica kaže da je prošle sedmice 15 polaznika povraćalo bez ikakvih drugih popratnih simptoma. U školi Hamdija Kreševljaković na nastavi nedostaje učenika, u prosjeku 7 po odjeljenju. U našoj školi jesu zabilježeni slučajevi viroze, veći broj, ali stanje nije alarmantno. Uvidom odjeljenske knjige i u razgovoru sa nastavnicima i sa učiteljima koji su direktno vezani za nastavni proces, imamo podatke da taj broj iznosi 7 do 8 u prosjeku učenika sedmično po odjeljenju. S obzirom na to da se radi o brojnoj školi, o preko 1000 djece, mi inače jako puno sredstava trošimo na higijenu, međutim sada su mjere povećane. Konkretno koristimo dozvoljene rastvore izosana gdje se svakodnevno brišu ručke na vratima, brišu se hodnici, klupe svakodnevno, onoliko koliko mi možemo doprinijeti u tim mjerama koje u stvari jesmo dužni sprovoditi. Iz higijensko-epidemiološke službe Doma zdravlja preporučuju pojačane mjere higijene, izbjegavanje konzumiranja lahko kvarljive hrane te upotrebu flaširane vode, dok ne stignu rezultati analize vode iz Instituta za sigurnost hrane Zenica. Direktor Imamović kaže da je on rezultate već dobio te da je gradska voda ispravna. Posljednja analiza prije 8-9 dana koja je poslata na Institut za sigurnost hrane ukazuje da je voda ispravna, da nije kontaminirana i da je voda za piće. Bilo kakvu mjeru da dobijemo i preporuku od instituta mi ćemo ispoštovati. U školama Mula Mustafa Bašeskija, Omer Mušić Brežani, Ahmed Muradbegović Donji Kakanji i gimnaziji koji koriste vodu iz gradskog vodovoda nisu zabilježeni slučajevi izostanka djece zbog povraćanja i enterokolitisa. U srednjoj tehničkoj i osnovnoj školi 15. april Doboj nedostaje nekoliko učenika, a u školi u Brnjicu nema zabilježenih slučajeva. Sa početkom nove školske godine u predškolskim ustanovama počela je nova pedagoška godina. Ove godine bilježi se povećan interes za upis djece u javnu ustanovu za predškolski odgoj i obrazovanje Mladost te privatnu predškolsku ustanovu Pčelica i Med. Poseban interes roditelji su iskazali za upis djece u grupe produženog boravka.
Novu pedagošku godinu javna ustanova za predškolski odgoj i obrazovanje Mladost počinje sa upisanih 160 polaznika i velikim brojem zahtjeva za upis koji će biti realizovani u narednih mjesec dana. U ovoj javnoj ustanovi očekuju da će tokom ove godine popuniti maksimalne kapacitete do 200 polaznika. Kvalitetan rad zasnovan na savremenim pedagoškim standardima i dugogodišnjim iskustvom u odgojno-obrazovnom procesu razlozi su zbog kojih roditelji već decenijama ukazuju povjerenje ovoj predškolskoj ustanovi. Ono što obdanište Mladost, vrtić Mladost nudi djeci jeste rad po cjelovitom razvojnom programu koji je propisan od strane Pedagoškog zavoda i Ministarstva obrazovanja za jedinice kantona. Ono što pretpostavljam da je najviše privuklo sve te roditelje u odnosu na da imamo konstantno povećanje broja djece jeste taj neki dobar glas koji sada ide za ovim obdaništem. Roditelji su vidjeli da se ovdje radi, da su djeca prvenstveno u centru aktivnosti, da se svakom djetetu pristupa kao individui, da taj rad koji ima radi se kvalitetno, da je to u okvirima standarda i normativa koji su nam i propisani. I mislim da to sve onako zajedno i da je tu naravno entuzijazam ljudi koji rade. Neke kombinacije iskustva i mladosti, tako da nekako sva ta priča oko vrtića Mladost se nekako zaokružila možda u ovom periodu gdje se neke stvari fino složile i vjerujem da to onda daje rezultat gdje je ono što je najbitnije da su djeca zadovoljna, a kada je dijete zadovoljno da je zadovoljan i roditelj. Nova pedagoška godina i u privatnu predškolsku ustanovu Pčelica i Med donijela je nove polaznike, nove izazove u radu i opredjeljenja da se i tokom ove godine mališanima u ovoj ustanovi pruži maksimum pažnje i posvećenosti u procesu odgojno-obrazovnog rada. I u ovoj ustanovi u odnosu na prethodne godine zabilježen je povećan interes za upis djece koji će se vršiti do popune kapaciteta. Ono što ćemo sa djecom raditi jeste prvenstveno socijalizacija, zatim cjelokupan socioemocionalni razvoj, kao i tjelesni razvoj, zatim spoznajni razvoj i brojne druge sposobnosti koje ćemo raditi kroz različite aktivnosti osmišljene od strane teta. Ono što ćemo također istaći kao važno da smo uvrstili u ovu godinu kao nešto što je glavno u našem planu i programu jeste da radimo na koordinaciji pokreta, zatim sitnoj i krupnoj motorici, zatim ćemo raditi na razvoju pravilne artikulacije govora kao i na isticanju važnosti higijene prostora i lične higijene kod djece kao i ove zdrave ishrane. Timovi stručnjaka u predškolskim ustanovama i tokom ove godine pružit će djeci sretne i bezbrižne dane, a istovremeno će kroz prilagođene programe biti zadovoljene potrebe djece za igrom, zajedničkim životom i edukacijom. Federalno ministarstvo energije, rudarstva i industrije raspisalo je ponovni javni poziv za kandidiranje projekta za subvencije javnim preduzećima za uplatu doprinosa za PIO MIO u svrhu penzionisanja zaposlenika. Pravo sudjelovanja na ponovljenom javnom pozivu imaju javna preduzeća sa sjedištem u Federaciji i preduzeća sa većinskim učešćem državnog kapitala. Osim navedenih, pravo učešća na pozivu imaju i preduzeća iz metalne, elektro i automobilske industrije, građevinska, drvna, papirna i grafička industrija, proizvodnja tekstila, kože i obuće, hemijska industrija, industrija gume i plastike, namjenska industrija te ona preduzeća koja zapošljavaju najmanje 50 zaposlenika i da nisu bili korisnici grant sredstava po prethodnom javnom pozivu. Dodjela preostalog dijela grant sredstava se vrši za izmirenje dugovanja preduzeća za neuplaćene doprinose samo po osnovu obaveza za PIO MIO zaposlenicima koji ostvaruju uslove za penzionisanje do kraja 2017. godine, a istima nije uplaćen radni staž. Dodjela grant sredstava vrši se u cilju rješavanja socijalnog statusa zaposlenika kroz penzionisanje, navodi se u pozivu. Ovaj poziv ostaje otvoren 15 dana od dana posljednjeg javnog objavljivanja. Okruglim stolom na temu 9 heroja odbrambeno-oslobodilačkog rata, 9 komandanata koji su odlikovani ordenom heroja odbrambeno-oslobodilačkog rata 92-95. Završava se manifestacija odbrana Bosne i Hercegovine IGMAN 2017, koja se tradicionalno organizuje u znak sjećanja na šehide i poginule borce, ali i sve one koji su branili Bosnu i Hercegovinu od agresora.
Sjećanje na heroje odbrambeno-oslobodilačkog rata započelo je polaganjem cvijeća i učenjem fatihe na šehidskom mezarju Kovači, a počast šehidima i poginulim borcima Armije Republike Bosne i Hercegovine odali su brojni zvaničnici na državnom, entitetskom, kantonalnom i lokalnom nivou. U sklopu manifestacije Odbrana Bosne i Hercegovine IGMAN 2017 održan je i okrugli sto na temu devet heroja odbrambeno-oslobodilačkog rata. Manifestacija IGMAN Odbrana Bosne i Hercegovine je dakle imala za cilj da okupi patriote Bosne i Hercegovine, da pošaljemo još jednom poruku da mi nismo željeli rat, da je izvršena brutalna agresija na državu Bosnu i Hercegovinu, da su njeni najbolji sinovi stali u odbranu Bosne i Hercegovine i da su, dakle, dali svoje živote. S ovom manifestacijom smo željeli još jednom poslati poruku da je naša trajna zadaća da čuvamo sjećanje na naše šehide i poginule borce, ali isto tako smo poslali poruku sa IGMAN-a, evo i danas s ovog mjesta, da su patrioti Bosne i Hercegovine i dalje u onim linijama, u onim strojevima koji čuvaju suverenitet, integritet države Bosne i Hercegovine. Ministar za boračka pitanja kantona Sarajevo Muharem Fišo istakao je da ovom manifestacijom žele podsjetiti na značaj, ulogu Armije Republike Bosne i Hercegovine i historijske činjenice. Evo danas ćemo obilaskom šehidskog mezara Kovači, učenjem fatihe tog vjerskog programa, promovisati i jednu kasidu koja se odnosi na heroje koji su, kako kaže, na našem šehidskom nišavu, oni su još živi. Želimo da pokažemo da to herojstvo nikada ne umire i da heroji Bosne i Hercegovine nikada neće umreti. Nažalost, u Bosni i Hercegovini imamo devet ljudi, devet imena i prezimena koje nose imena i koji su dobili najveće ratno priznanje i odlikovanje heroja oslobodilačkog rata, ali još uvijek je vrlo mali broj ljudi koji zna i nabrojati. I ova manifestacija treba prvenstveno da posluži na posjećanje da ih ne bacimo zaborav i da buduće generacije se posjete i njihovih likova i imena, a prvenstveno njihovog dijela. Jer njihovo djelo je ono što danas svi živimo, to je država Bosne i Hercegovine. Bez njihovog doprinosa ne bi bilo sigurno Bosne i Hercegovine. Izet Nanić, Safet Hadžić, Mehdin Hođić, Midhat Hujdur Hujka, Hajrudin Mešić, Safet Zajko, Enver Šehović, Adil Bešić i Nesibe Malkić su pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine kojima je podsumno dodijeljeno najveće ratno priznanje Narodni heroj oslobodilačkog rata. Ovogodišnja 17. po redu tradicionalna manifestacija Odbrana Bosne i Hercegovine IGMAN 2017 imala je za cilj da okupi preživjele učesnike odbrane naše države iz svih njenih krajeva koji će evocirati uspomene i sjećanja na teške godine borbe naših naroda te upoznati mlade generacije sa značajem herojske borbe u sudbonosnim danima odbrane kako IGMAN-a, tako i glavnog grada i države Bosne i Hercegovine. Institut za traženje nestalih po naredbi Suda Bosne i Hercegovine peti je dan na lokalitetu Koričanskih stijena na Vlašiću, gdje iz već locirane grobnice ekshumiraju posmrtne ostatke žrtava ubijenih 21. augusta 1992. godine. Prema riječima Lejle Čengić, glasnogovornice instituta, do sad je uočeno 18 posmrtnih ostataka. Veći broj porodica Kozarčana ubijenih na Koričanskim stijenama sutra će u organizaciji Međusa islamske zajednice Kozarac posjetiti lokalitet novo otkrivene masovne grobnice na istoimenoj lokaciji. Savez udruženja dijabetičara u Zenčko-dobojskom kantonu organizirao je treći dijabetes dječji kamp koji je održan od 8. do 10. septembra u sportsko-rekreativnom centru Ajdinovići kod Olova. Mališane je pratilo osoblje službe za dječje bolesti kantonalne bolnice Zenica i Centra za mentalno zdravlje Doma zdravlja Zenica, koji su održali i niz stručnih predavanja i radionica. Također održane su i radionice o zdravoj prehrani, značaju, ulozi i aktivizmu članova udruženja
udruženja dijabetičara. Roditelji su bili u prilici da dobiju informacije o tekućim aktivnostima te planovima na poboljšanju položaja i unapređenju prava djece oboljele od dijabetesa, kojih u ovom kantonu ima više od 200. Ja sam prezadovoljna što sam bila učesnik ovog kampa jer sam zaista vidjela ljude s različitim situacijama, ljude koji prevazilaze taj problem na različite načine. Neko lakše je, neko teže je, neko je hrabriji, neko manje hrabar u toj situaciji, ali u suštini svi se borimo za jedno da našoj djeci omogućimo što lakše prevazilaženje problema, što bolje uklapanje u sredinu sa situacijom s kojom se susreću. Ovaj kamp se pravi iz tih razloga što djeca dijabetičari trebaju da prođu samokontrolu, što bolje znanje o prehrani, o samokontroli, podizanje samopouzdanja, bavljenje sportom, što više bavljenja sportom i naravno jako bitna stvar u svoj toj priči koju smo inovirali ove godine, a to je podizanje kapaciteta, odnosno mladih dijabetičara koji treba da budu nasljednici nevladnog sektora, odnosno budući predsjednici ili članovi tih upravnih odbora. Sigurnosna operacija usmjerena protiv pripadnika naroda Rohinja u Mijanmaru izgleda kao školski primjer etničkog čišćenja, rekao je visoki povjerenik UN-a za ljudska prava. Skoro 300.000 Rohinja je pobjeglo u Bangladeš od izbijanja nasilja u državi Rahine prošlog mjeseca. Iz vojske su kazali da je njihova operacija odgovor na napade koje izvode Rohinja militanti i negirali su napade na civile. Nasilje je počelo 25. augusta kada su Rohinja militanti napali policijske stanice i ubili 12 pripadnika sigurnosnog osoblja. Rohinje koji su od tada izbjegli kazali su da je vojska uzvratila brutalnim nasiljem, spaljujući sela i ubijajući civile. Policija je neutralisala napadača koji je u saveznoj američkoj državi Teksas usmrtio najmanje 7 i ranio 2 osobe. Napadač je vatru otvorio u kući u gradu Plano, a usmrtili su ga policajci koji su došli na mjesto događaja. Identiteti napadača i žrtava nisu objavljeni, a nije poznat ni motiv napada. Predsjednik Katalonije rekao je da je njegova vlada sve pripremila za referendum o nezavisnosti 1. oktobra koji je zabranila centralna vlada i sud. Predsjednik je izjavu dao večer prije obilježavanja takozvanog dana Dijada koji se održava u znak sjećanja na pad Barcelone pod kontrolu Španije 1714. godine i aktivisti to često koriste kako bi iznijeli svoje zahtjeve za nezavisnost. Za sutra su u Barceloni zakazane velike demonstracije radi podrške održavanju referenduma o odcjepljenju Katalonije od Španije. Toliko u vijestima. Hvala na pažnji i doviđenja.